Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić otkrio je danas spomen bistu kralju Aleksandru I. Karađorđeviću u glavnom holu Doma vojske Srbije i poručio da ovim činom otklanjamo još jednu nepravdu koju smo naneli sami sebi, odričući se velikih ljudi koje je rodio srpski narod. Srbija danas ovdje pokazuje da ne zaboravlja svoje velikane i zaslužuje da ih ima. Počinili bismo neoprostivi greh kada bismo zaboravili imena koja ispisuju istoriju naše Srbije, ocenio je Nikolić. Predsjednik Srbije je poručio da je ovo jedan od najlepših načina da se odužimo srpskim vladarima i vojskovođama, a naročito da one koji dolaze podsteknemo da nastave istim tragom. Svečanosti su prisustvovali načelnik Generalštaba vojske Srbije, general Ljubiša Diković, pripadnici Ministarstva odbrane i vojske Srbije, crkveni velikodostojnici, princeza Jelisaveta Karađorđević i članovi Krunskog saveta. Predstavnici vlade Srbije i britanske kompanije Delphi Automotive potpisali su danas ugovor o podsticajnim sredstvima za nov proizvodni pogon u Novom Sadu, a premijer Aleksandar Vučić najavio je zapošljavanje 3000 ljudi i istakao da je to prva tako velika investicija u Novom Sadu posle 35 godina. U novom pogonu britanske kompanije Delphi Automotive u Novom Sadu bit će zaposleno 10% ukupnog broja njihovih radnika u Evropi, a to je 3000 ljudi. Poručio je premijer i ocenio da je to veliki praznik za našu zemlju, za Novi Sad i Vojvodinu. Stranim ulagačima poručio je da su izabrali najbolju zemlju i divan grad za svoju investiciju. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin i direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović potpisali su danas sporazum o učinku za 2016. godinu koji predviđa da kroz aktivne mere zapošljavanja prođe oko 131.000 osoba. Vulin je posle potpisivanja rekao da Nacionalna služba za zapošljavanje ima pred sobom važan zadatak i obavezu da od 2,8 milijardi dinara i 550 miliona izdvojenih za zapošljavanje osoba sa invaliditetom utroši 95%. To znači da će kroz aktivne mere zapošljavanja proći oko 131.000 lica, a garantujemo da će biti zaposleno 40.918. Kako je rekao, u planu za ovu godinu se po prvi put predviđaju značajne olakšice za poslodavce kako bi lakše zapošljavali ljude i rasterećenije ulazili u sporazume sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Efikasnim operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici, samo pola sata nakon prijave policiji rasvetljena je teška krađa u stanu jednog građanina. Sumnja se da je ŽP 30 godina iz stana 58-godišnjeg muškarca ukrala 5000 evra i mobilni telefon. Najveći deo novca i telefon su pronađeni i vraćeni vlasniku, navodi se u saopštenju MUP-a. Kod osumnjičene je pronađeno 5 paketića sa prahom sumnjivi na heroin. Po nalogu nadležnog tužioca njoj je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Predstavnici 204. vazduhoplovne brigade sa aerodroma Batajnica posjetili su osnovnu školu Simeona Ranicki u okviru široke globalne akcije koju Ministarstvo odbrane Vojske Srbije sprovodi na teritoriji čitave Republike Srbije. Danas je učenicima objašnjeno šta ih sve očekuje ukoliko se odluče za upis u srednju vojnu školu, odnosno gimnaziju ili stručnu vojnu školu, a mogli su da postavljaju i pitanja vezana za ovu temu. Detaljne informacije svi zainteresovani mogu dobiti u Regionalnom centru Ministarstva odbrane u Staroj Pazovi, gdje se ujedno mogu i prijaviti na konkurs koji traje do 31. marta. Rat nema žensko lice, dečaci od cinka, černobilska molitva i krah crvenog čoveka, vreme second-handa i Nobelovska beseda dela su Svetlane Aleksijević, dobitnice Nobelove nagrade za književnost u 2015. godini. Zaokuplja je tema učešća žena u ratu, ali piše i o sudbinama onih koji su preživeli rat kao deca,
o učesnicima rata i o postsovjetskom društvu u posljednje dve decenije. Ova Nobelovka piše na ruskom jeziku, a njena dela su prevedena na 30 jezika, ali ne i na srpski. Odlomke koje su sinoć u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi čitale Nataša Filip, Radica Števanov, Milica Dudić, Vesna Momčilović i Jelena Vučkovac, preveo je Branko Rakočević, koji je i govorio o ovoj književnici i njenom stvaralaštvu. U toku večeri prikazani su dokumentarni filmovi snimljeni po delima Svetlane Aleksijević. Tradicionalni muzički program Skuda Janko Čmelik u Staroj Pazovi Zuzanska zabava biće održan u subotu 20. februara. Iako je program posvećen Zuzanama koje slave imendan upravo 19. februara, cilj mu je očuvanje slovačke narodne pazovačke pesme. Uz pratnju Narodnog orkestra ovog društva nastupit će poznati solisti, interpretatori izvorne pesme, a svoj najnoviji CD predstavit će grupa Pazovački kacuri. Kao gosti, publiku će svojim komičnim scenama uveseliti skečeri iz Kovačice i Padine. Nakon programa u holu pozorišne sale najavljena je igranka. Program u pozorišnoj sali počinje u 19 časova, a ulaznice po ceni od 200 dinara su u prodaji. U Staroj Pazovi sutra i u nedjelju održat će se 50. jubilarni finalni turnir Kupa Srbije za odbojkašice. Sutra u prvoj utakmici od 17 časova sastaće se Vizura sa Novog Beograda i NIS Spartak iz Subotice, a u 20 časova snage će odmeriti Jedinstvo i Crvena zvezda iz Beograda. Pobednici polufinalnih mečeva igraće u finalu u nedjelju od 18 časova. Sve utakmice će se igrati u Hali Park, a ulaznice za sva tri meča mogu se kupiti po ceni od 200 dinara. Organizator turnira je Odbojkaški savez Srbije, a tehnička organizacija je poverena Odbojkaškom klubu Jedinstva uz pomoć opštine Stara Pazova. I na kraju vesti prognoza vremena, sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima, jutarnja temperatura 4, najviša dnevna 9 stepeni. Uveče na oblačenje, u nedjelju kiša. Bilo bi to sve, poštovani gledaoci, za ovo izdanje vesti. Hvala na pažnji i doviđenja.